Numizmatičkom postavkom tragom novca u Zemaljskom muzeju u Sarajevu obilježena je 20. godišnjica Centralne banke Bosne i Hercegovine. Jutro se održana i svečana sjednica Upravnog vijeća, a upriličena je i međunarodna konferencija 20 godina stabilnosti. Prve konvertibilne marke štampane su 22. juna 1998. godine, a prve kovanice u decembru iste. Za ovu priliku iskovan je jubilarni srebrenjak. On je štampan u kraljevskoj kovnici Royal Mint u Velikoj Britaniji. Inače, ta kovnica radi vrlo kvalitetnu kovanice konvertibilne marke. Imaćete priliku da je pogledate. Posebno je zanimljiva izložba tragom novca, čiju su postavku zajedno formirali Centralna banka i Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine. Ide kronološki od 4. stoljeća prije Krista sa prvim primjercima grčkog novca koji se pojavili kod nas preko rimskog, koji uključuje Rimsku republiku i Rimsko carstvo, i dalje Bizant, rani srednji vijek, bosanski srednjovjekovni novac, novovjekovni novac, i na kraju sve završava 20. i 21. stoljećem. Izložene su različite hartije od vrijednosti, ali i brojne novčanice koje su mnogime izblijedile u sjećanju, a koje su rado trošili. Neke od njih pamti mali broj stanovnika Bosne i Hercegovine. Prvi izložbeni primjer koji vidite je novčanica od 100 dinara iz 1929. godine, odnosno iz razdoblja Kraljevine Jugoslavije. Tu možete vidjeti, na primjer, i sarajevski ratni bon iz 1992. godine, ako se ne varam, ili 1993. Novčanica od 1000 dinara sa prikazom Nikole Tesle na lijevoj strani, također iz kolekcije Centralne banke Bosne i Hercegovine, a datira se u 90. godinu, znači neposredno prije početka rata. Danas Centralna banka nema mogućnost samostalnog štampanja konvertibilne marke jer je vezana politikom currency boarda, što znači da u prometu može imati samo novac za koji ima pokriće u stranim bankama. Iz Republike Srpske postoje inicijative da se novac počne slobodno štampati. Naša pozicija je da odbacujemo to i da se ne slažemo s takvim idejama. Za 20 godina postojanja časopis Capital Finance International dodijelio je ovoj banci nagradu za najbolje upravljanje centralnom bankom u centralnoj i istočnoj Evropi u 2017. godini, jer, kako kažu, ova institucija doprinosi stabilnosti zemlje u kontinuitetu.